Etika praćenja dženaze ili edebi koji se vežu za slijeđenje dženaze. Prvo da se dženaza ne prati sa vatrom. To fakihi spominju, znači mi spominjemo, nije prisutno kod nas, međutim oni su spominjali, pa ćemo spomenuti usput i nećemo se širiti oko ovoga pitanja, zato što je nepoznato kod nas, hvala Allah, kada nema temetarije, bar koliko znam. Došlo u hadisu Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte slijediti dženazu sa glasom, misli se na šta? Na naricanje. Na naricanje se misli. I nemojte slijediti sa vatrom. I nemojte slijediti sa vatrom. I došlo je u vjerodostojnoj predaji od Amra ibn Asa da je napisao u svojoj oporici, kaže, kada umrem, nemojte me pratiti sa naricanjem i sa vatrom. I ovo bilježava Muslim u svom Sahih. Isto je tako došlo od Ebu Hureyre da je na smrtnoj postelji poručio da ga ljudi ne prate sa vatrom. Druga stvar kada je u pitanju etika praćenja dženaze jeste da čovjek šuti prilikom praćenja dženaze. Odnosno da ne diže svoj glas pri tome. Ne samo naricanje je jasno, nego općenito priča da ne bude znači sa povišenim glasom. Čak da se radi o zikru ili bilo čemu. Znači treba pričati tiho i hodati znači oborene glave iza dženaze i prisjećati se onoga na šta podsjeća dženaze. Od Kajsa ibn Ubada kaže: sahabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su prezirali da neko diže svoj glas dok prati dženazu. Ovo predaj drži vam Bejhaqi, a prenosioci su pouzdani. Kada kažemo, braćo, da su prenosioci pouzdani, znači to da je hadis vjerodostojan? Ne znači. Hadis vjerodostojan ima 5 svojih uvjeta. Da bi bio vjerodostojan ima 5 uvjeta koje mora ispuniti. U protivnom nije vjerodostojan. Prvo, da je ravija povjerljiv. Znači adalet, to jeste da je čovjek musliman. Da nije teški prestupnik i griješnik. Potom, da ima dobro pamćenje. Jel u redu? Potom, da je lanac prenosilaca spojen. Potom, da nema iznimnih ovih mahana u lancu prenosilaca. Znači, ponekad imate lanac i on ima, da nije, znači da nema skrivenih mahana u sebi. I da nije izniman. To je 5 uvjeta. 2 se vežu za raviju i ova 3 se vežu za senet. Da nije izniman, nema skrivenih mahana i da je spojeno u lanci. To je vezano za senet. A ova 2 se vežu za raviju. Kada kažemo da su prenosioci pouzdani, mi smo samo sudili ova prva 2 šarta su ispunjeni. A ova 3 nisu. Ova 3 ostala prazna. Pa kad se kaže, kada ulema kaže da su ravije pouzdane, to ne znači da je hadis sahih. Jel u redu? Kaže ravije pouzdane. Može li biti lanac prenosilaca prekinut? Može. Ravije sve pouzdane, ali ovaj nije dočekao ovo. Nije Halid ibn Durejk dočekao Ajše. Kada kaže ušla Esma radijallahu ta'ala anha kod njega u odjeći koja je providna, pa se okrenuo, kaže: o Esma, žena kad doživi punoljetnost, ne smije se od njega tijela vidjeti ništa, pa je pokazano lice Ajše. Halid ibn Durejk, koji prenosio da Ajše, nije doživio Ajše. Pored toga što u tom lancu prenosilaca ima još 3 mahane druge, to je priča za sebe. Ali spominjemo samo ovdje, zanima nas Halid ibn Durejk nije doživio Ajše. Oni su ravije su pouzdane, Halid ibn Durejk je pouzdan, no međutim nije doživio, pa lanac prenosilaca prekinuo. Isto tako mogu biti ravije pouzdane, ali je hadis izniman. Oponira drugim hadisima. Ili mogu biti, znači, može biti da ima skrivenu mahanu. Može biti da hadis ima pri sebi skrivenu. Znači, kada se kaže ravije su pouzdane, to je samo jedan od išareta da bi mogao lanac biti pouzdan. A nikako ne znači da je pouzdan. Jel u redu? Ali ulema tako spominjala, često u svojim knjigama, lanac prenosioci pouzdani. I to je puno koristio Imam el-Hejsimi u svojom dijelu Međma Zevaid.
I koristio to Ibn Hadžer i drugi. To je poznato kod hadijskih stručnjaka. No, međutim, samo da znate, znači kad se navede da se kaže ravije su pouzdane, to ne znači da je hadis sahih. Nikako. Dobro. Može biti, a ne može. U redu. Što ne znači tako da nije. U redu. Ne znači da nije, ali ne možeš kazati, rekao ravije su pouzdane i hadis je taj učenjak ciljeva dostojni. Ne, nije tako, jer to bi bila nepravda prema islamskim učenjacima. Oni su da su htjeli kazati, da su mogli kazati hadise sa. A znači dok je rekao ravije su pouzdane, on ima razlog zbog koga je to tako rekao i zbog koga je tako opisao taj sebe. Dobro. Došli smo ovdje, znači, do predaje Kajsa ibn Ubada koji kaže da su ashabi poslanika s.a.v. prezirali, znači da se diže glas prilikom praćenja dženaze. Prvo zato što u tome oponašanje kršćana, jer oni dižu svoje glasove, znači pri tome. Kaže Imam Nevevi, znaj u svom djelu Lezkjar, znaj da je odabrano i ispravno mišljenje preferirajuće ono na čemu je bio selef ili prethodnici naši, da se šuti kada se prati dženaza. Neće se dizati glas ni učenjem, ni zikrom, a kaže hikmet ili mudrost toga je vidna, jer čovjek znači može tada biti prisutan i pribran znači onome zbog čega jeli, šta želi onome šta želi da mu bude kao korist u praćenju dženaza. Kaže i ovo je istina, iako mnogi ljudi rade suprotno ovome. I ovo je istina, iako mnogi ljudi rade suprotno ovome. Kaže šejh Albani, on ima svoje djelo koje se zove Ahkamul Dženaiz. I to je jedna vrijedna knjiga koju je napisao šejh, i ne znam da je nešto napisano po pitanju dženaze na tako lijep način kao što je to šejh Albani sabrao, a on je zaista bio znači adekvatna ličnost da to sabere i da to prikupi zato što je bio ekspert hadijske nauke i predaja u ovome vremenu. I ne znam da iko može s te strane ni prići šejh Albani da ga poselami. Što se tiče, znači, i čuo sam neke njegove učenike da kažu, kada bi se svi danas ljudi koji se bave hadisom sakupili, ne mogu biti kao šejh Albani. U svakom slučaju, znači, on je rekao u svome dijelu Ahkamul Dženaiz, kaže, a još gore od ovoga jeste ono što rade pojedini muslimani, a to je da prate dženazu sa bubljevima, orkestrom. Kad umire, kad ga ukopava, i tu moraju šejtani biti prisutni uz njega. Znači, to je belaj musibet za sebe. I poznato je kod ljudi koji imaju razum i pamet da je muzika za veselje. Da muzika nije za žalost, jer kod ljudi koji tu slušaju, vesele se muziku. Niko na dženazama ne pusta muziku. No, međutim, toliko je ta fitra iskrivljena, znači da i u momentu kada ga prate, pustuje muziku, a zaista nekim ljudima i treba muzika, jer trebaju ljudi da se vesele zato što ga ispraćaju i zato što odlazi, da se, znači, njegov šer makne sa lica zemlje. Treće, da ljudi ne sjedaju prije nego što se dženaza spusti sa ramena. Znači, pratimo dženazu, došli smo na mezarje i dženaza se još uvijek drži na ramenima, ne treba niko sjesti prije nego što spusti dženaza. Jer je došlo u hadisu Ebu Sa'ida al-Hudrija, koji ga bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik s.a.v. rekao, kada vidite dženazu, ustanite. Kada vidite dženazu, ustanite. Ako prati dženazu, neka ne sjeda dok se ne spusti. Ako čovjek prati dženazu, ne treba sjedati prije dženaze. Dok se dženaza ne spusti, misli se dok se ne spusti na zemlju. Ili eventualno da kažem dok se ne spusti u mezar. Znači može biti i jedno i drugo, nije hadisom pojašnjeno. Većina učenjaka od ashaba i tabijina, kako prenosi Ibn Munzir, kaže da čovjek treba stojati dok se dženaza ne spusti. I to je mišljenje Auzaija i Ahmeda i Ishaka i Muhameda ibn Hasana. Ko je Muhammed ibn Hasan? Muhammed ibn Hasan je Šejbani, Ebu Hanifin učenik. I to je odabrano mišljenje ko šafijski pravnik. Dobro. Ovdje pitanje, ujedno je četvrta tačka. Da li čovjek treba ustati kada vidi dženazu, kada prolazi?
Preto u hadisu je rečeno da ustane ko vidi dženazu, neka ustane. Tako je došlo kod Buhari i kod Muslima. Ko vidi dženazu, šta neka? Ustane. I kaže Amir ibn Rabija, kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada vidite dženazu, ustanite. Dok ona ne prođe ili dok je ne spusti. I u predaj bilježe Buhari i Muslim. I došlo je u Buhari kod Muslima od Džabira ibn Abdillaha da je rekao, prošla je pored nas dženaza, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao, pa smo i mi ustali. Pa je neko rekao, Allahu poslaniče, to je židovska dženaza. Kaže, kada ustane, kada vidite dženazu, ustane. Bilježe Buhari i Muslim. Da nemamo šta. Predrasuda nikakvi hadisi vjerodostojni. Ustao je poslanik, čovjek po vlastnosti bio židov. U jednoj predaji se kaže elejset nefse, zar nije, kaže to čovjek? A nije čovjek, pa je ustao poslanik. I ovo bilježe Buhari i Muslim. Zar nije čovjek? Pa je ustao. Znači, ustajanje dženazu je propisano na osnovu ovih hadisa. No, međutim, većina uleme kaže da je ustajanje kada se dženaza vidi derogirano. Da je derogirano. I to dokazuju hadisom koga bilježi ima Muslim u svome sahihu i bilježi Ibn Mađe od Ali ibn Abi Taliba da je rekao, ustao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dženazi koja je prolazila, pa smo mi ustali, potom je sjedao, pa smo i mi sjedali. To jeste nije ustajao. Ustajao je, pa potom nije šta? Više ustajao. Iz toga imami 4 pravne škole, Ebu Hanife, Malik, Šafija, Imam Ahmed, kažu da je ustajanje dženazi koja prolazi dokinuto. Da je to ustajanje dokinuto. U drugoj predaji se kaže potom je sjedao, nije ustajao, i naređeno nam je da sjedimo. Da više šta? Ne ustaje. Dokaže Ibn Hazm, Ibn Habib i El Mađšun od malikijskih učenjaka i neki šafijski pravnici, odabrao Imam Neovi, kažu nije dokinuto, nego je ovdje prva naredba bila za dobrovoljno. Pa je poslanik sa osam pojasnio u jednom primjeru da može se, a u drugom primjeru da nije obavezno. Jer kaže, ako se mogu pomiriti dva argumenta, preče ih pomiriti nego tražiti dokinuti i dokinući argument. U svakom slučaju, ono što odaberu imami 4 pravne škole i izrazita većina njihovih sledbenika i ima argument koji ukazuje da to Allah ta'ala da je to preče slijediti. Pa bi se smatralo, znači, ustajanje dokinuti. Ako kaže da nije dokinuto, želeći pomiriti dva argumenta, da ih pomiri prije nego što traži dokinuti i dokinući argument, neće ništa od toga slijediti.